Sastanak je posvećen unapređenju i saradnji između institucija iz sektora upravljanja vodama, zaštite, spasavanja i prostornog planiranja. Interakcija između institucija, odnosno sektora, nije na zadovoljavajućem nivou. Čak sa adekvatnom razmjenom informacija i, ajde kažem, boljom koordinacijom i usaglašavanjem aktivnosti, prije svega mislim da možemo napraviti progres u smislu da će se stvari neće preklapati, da ćemo jasno znati ko je zadužen za šta, koja institucija treba da radi koji posao. Zbog nepovoljnog geografskog položaja Kraljevina Holandija se godinama borila sa problemom poplava, a stručnjaci iz ove države su posjetili Bosnu i Hercegovinu da bi analizirali trenutno stanje i postojeći sistem za odbranu od poplava u BiH. Ono što smatram najbitnijim jeste uspostavljanje sistema za rano upozoravanje. Inicijative su već pokrenute koje se odnose na rijeku Unu, Bosnu i Drinu. Jedna od glavnih lekcija koja je naučena iz poplava koje su zadesile ovu zemlju u maju 2014. jeste da bez saradnje svi napori, čak i oni napori koji su bazirani na ekspertizi i pomoći iz naše vlade, će biti uzaludni, jer je upravo na vlastima Bosne i Hercegovine da iskoristi svu pomoć i tehnologiju. Sa ovog okruglog stola biće upućen set preporuka kako se ponašati i djelovati u cilju poboljšanja sistema zaštite od poplava i preventivnog djelovanja svim relevantnim institucijama na svim nivoima vlasti u BiH.